Prema danas dostavljenom izveštaju Zavoda za javno zdravlje Požarevac, na dan 12. avgust 2021. godine u svim opštinama Braničevskog i Podunavskog okruga evidentirani su novi slučajevi oboljevanja od koronavirusa, osim u opštini Žabari. Po jedan novi slučaj evidentiran je u Žagubici i Kučevu, dva u Golupcu, četiri u Velikom Gradištu, tri u Malom Crniću, pet u Požarevcu i 12 u Petrovcu na Mlavi. U Velikoj Plani evidentirana su dva nova slučaja, u Smederevu 13 i u Smederevskoj Palanci 8.